Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite Dnevnik koji SM televizije na početku najvažnije vijesti. Patriotski blok potreban Srpskoj i njenim građanima ocijenio portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Snažna podrška iz Beograda i od Srpske pravoslavne crkve za razgovor sa SNSD-om, rekao funkcioner SDS-a Milovan Bjelica. MUP Srpske nastavlja aktivnosti nakon ubistva policajaca, pretresi na 6 lokacija na Palama i u istočnom Sarajevu. Velika vjerovatnoća da će sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosmetu biti održana, rekao šef srpske diplomatije Ivica Dačić. U Americi uhapšeno jedno lice zbog slanja sumnjivih paketa. Noćas počinje zimsko računanje vremena. Sutra umjereno oblačno, povremeno sa slabom kišom. Savez nezavisnih socijaldemokrata vjeruje da će doći do formiranja patriotskog bloka za Republiku Srpsku na nivou BiH, kako bi interesi Srpske i njenih građana na tom nivou bili adekvatno zaštićeni, izjavio je portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Kovačević je rekao da jedan takav blok nije potreban SNSD-u, već Srpskoj i njenim građanima. Oni koji su u proteklom periodu činili vlast na nivou BiH, iako su i tada bili manjina, kad je u pitanju broj glasova u Republici Srpskoj, dobili su na ovim izborima jasnu poruku da nisu radili u korist građana Republike Srpske i da građani i od njih očekuju da nešto promijene ukoliko požele da u budućnosti ostvare neki bolji rezultat. S druge strane, ja moram da kažem da i trenutno u opoziciji očigledno postoje dva bloka, da postoji jedan blok koji bi nešto da promijeni i da postoji drugi blok koji i poslije uzastopnih izbornih ciklusa na kojim su doživjeli poraz ne žele apsolutno ništa da promijene i žele da sačuvaju isti stav i prema Miloradu Dodiku, prema SNSD-u, prema vladajućoj koaliciji, prema pobjednicima u Republici Srpskoj, ali i prema Republici Srpskoj i prema Bosni i Hercegovini. Naravno da mi u SNSD-u, kada je u pitanju konkretno samo interes SNSD-a, ne bismo imali ništa protiv toga, jer bi to i na sljedećim izborima dovelo do istog rezultata, odnosno do naše ubjedljive pobjede. Ali mislimo da je građanima Republike Srpske potrebno da konačno svi Republike Srpske stanu na jednu stranu, na stranu Republike Srpske. A član glavnog odbora SDS-a Milovan Bjelica kaže da članovi predsjedništva SDS-a koji se zalažu za razgovore sa SNSD-om i ostalim partijama kada je riječ o interesu Republike Srpske i srpskog naroda u BiH imaju snažnu podršku Beograda i Srpske pravoslavne crkve. Bjelica kaže da ovo nisu nikakve političke koalicije, već pregovori u interesu Republike Srpske, srpskog naroda i ostalih naroda koji žive u Srpskoj i šire. Da li će razgovarati sa ostalim političkim partijama oko zajedničkog učešća u vlasti na nivou Bosne i Hercegovine, entiteta i eventualno je potrebno sa lokalnim zajednicama. Jedna većina članova predsjedništva je na prošloj sjednici predsjedništva zauzela stav da treba razgovarati sa svima. Ja sam lično za to da se razgovara i sa Savezom nezavisnih socijaldemokrata i sa ostalim političkim partijama kada je u pitanju interes Republike Srpske i srpskog naroda. Za ove poteze imamo snažnu podršku i samoga Beograda i Srpske pravoslavne crkve da se radi na približavanju naroda i da se što manje manifestuje ova podjela u narodu, da se ove pukotine koje su nastale, ako ikako mogu da se umanje, i ovo nikakve nisu političke koalicije, nego ovo je zbog interesa same Republike Srpske. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske nastavljaju aktivnosti nakon ubistva dvojice policajaca u Sarajevu, potvrđeno je iz Odjeljenja za odnose s javnošću MUP-a Srpske. U Federaciji BiH je ponedjeljak 29. oktobar proglašen danom žalosti zbog ubistva policajaca Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo. Nakon ubistva dvojice policajaca u sarajevskom naselju Alepašino polje iz kantonalnog MUP-a odmah je zatražena pomoć MUP-a Srpske u vidu dodatnih policijskih snaga kao jedinica za podršku s ciljem pretrage terena i pronalaska izvršioca, jer postoji mogućnost da su prešli na teritoriju Republike Srpske. Komesar policije kantona Sarajevo Mevludin Halilović rekao je na sjednici opštinskog savjeta Novi Grad da su u toku pretresi na 6 lokacija na području Pala i istočnog Sarajeva.
Odbornici opštinskog savjeta Novi Grad na današnjoj vanrednoj sjednici okarakterisali su jučerašnje ubistvo sarajevskih policajaca Adisa Šehovića i Davora Vujinovića kao teroristički akt. Angažovani su pripadnici MUP-a Republike Srpske i SIP-a. MUP kantona Sarajevo je pripravnost podigao na najviši nivo. Nastojimo doći do podataka osobama i izvršiocima, rekao je Halilović, prenosi Kliks. Sinoć su prijatelji, kolege i sugrađani policajaca okupili na mjestu stradanja kako bi im odali počast. U Federaciji Bosne i Hercegovine ponedjeljak 29. oktobar proglašen je danom žalosti zbog ubistva policajaca, odlučila je danas federalna vlada. U toku je velika policijska potraga za počiniocima u koju su uključene sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini. Druga grupa migranata koju su spasavali u šatorima i drugim improvizovanim skloništima u parku u blizini Đačkog doma u Bihaću upućena su u fabriku Bira čiji su pogoni pretvoreni u prihvatni centar. Istovremeno na graničnom prilazu Velika Kladuša Maljevac nalazi se oko 200 migranata, potvrdila je portparol granične policije BiH Sanela Dujković. Zbog okupljanja migranata i dalje je obustavljen saobraćaj na graničnom prelazu Velika Kladuša-Maljevac jer Hrvatska još ne dozvoljava prelazak. Pripadnici granične policije BiH kao i migranti među kojima ima žena i djece četvrtu noć za redom proveli su na otvorenom, iako je hladno, ali nije bilo incidenata. Portparol granične policije BiH Sanela Dujković rekla je da je smještaj migranata u nadležnosti operativnog štaba na nivou BiH, Međunarodne organizacije za migracije i UNHCR-a, a da će granična policija, ukoliko za tim bude bilo potrebe, pomoći MUP-u Unsko-Sanskog kantona u premještanju tih ljudi u prihvatne centre. Dujkovićeva je istakla da su pripadnici granične policije BiH u skladu sa svojim nadležnostima proteklih dana onemogućili dalje ugrožavanje ljudi i imovine na području graničnog prelaza Maljevac, te da su osujetili dalje pokušaje prelaska granice na graničnom prelazu, ali i preko zelene granice u blizini prelaza. Međunarodna organizacija za migracije saopštila je da će otvaranje dva privremena centra za smještaj migranata u kasarni Ušivak u Hadžićima i fabrici Bira u Bihaću poboljšati bezbjednosnu situaciju. Koordinator IOM-a za Zapadni Balkan Peter van der Auverert izjavio je da otvaranje dva privremena prihvatna centra za migrante, u čemu je pomoć vlastima u BiH pružio IOM, doprinosi smanjenju pritisaka na lokalno stanovništvo, naročito u Bihaću, te će poboljšati bezbjednosnu situaciju u pogođenim zajednicama. Na današnji dan prije 49 godina Banja Luku je pogodio razoran zemljotres. Tada je život izgubilo 15 ljudi, dok je 117 lica bilo lakše ili teže povrijeđeno. Prema podacima seizmologa Hidrometeorološkog zavoda Republike Srpske, Banja Luku su 26. i 27. oktobra 1969. godine pogodila 4 jaka zemljotresa. Glavni udar desio se u nedjelju ujutru 27. oktobra u 8 časova i 10 minuta, jačine 6,6 stepeni Richterove skale, a dan ranije prethodila su mu dva jaka zemljotresa, 5,6 stepeni i 4,8 stepeni po Richteru. Poslije glavnog udara 27. oktobra uslijedio je naknadni udar u 8 časova i 53 minute, jačine 4,7 jedinica Richterove skale. Grad je ostao devastiran, a ogromna materijalna šteta bila je pričinjena na 86.000 stambenih jedinica, 266 školskih objekata, 152 zgrade javne uprave i administracije, 146 kulturnih ustanova, 133 zdravstvena objekta i 29 socijalnih ustanova. Banja Luka je ostala bez struje i vode, a vojska je zajedno sa građanima raščišćavala ruševine i oslobađala zatrpane. Pomoć je stizala sa svih strana. Ljudi su danima bili na ulicama, mnogi su ostali bez svojih domova. Načelnik odjeljenja za inženjersku i instrumentalnu seizmologiju Republičkog hidrometeorološkog zavoda Vesna Šipka rekla je da se poslije serije zemljotresa tokom 1969. godine desio još jedan jači naknadni udar, jačine 5,3 Richterova stepena. Prema riječima Šipke, veći zemljotresi koji su potresli Banja Luku nakon 1969. godine desili su se 20. oktobra 1970. i 17. februara 1975.
1975. godine. Zemljotres je zabilježen i 21. aprila 1975. godine, ali i 13. avgusta 1981. godine. Međutim, ni jedan nije bio onako razarajući i destruktivan kao onaj iz 1969. godine. Zahvaljujući velikoj solidarnosti stanovništva iz svih krajeva bivše Jugoslavije, ali i pomoći iz Evrope i svijeta, Banja Luka je ponovo stala na noge, razvijala se i postala savremeni moderan grad, univerzitetski, privredni, financijski, politički i administrativni centar. U rejonu Ozrana na lokaciji Pocijelovo u opštini Zavidovići sinoć su pronađeni posmrtni ostaci tri žrtve iz proteklog rata, za koje se pretpostavlja da su srpske nacionalnosti, rekao je član kolegijuma direktora Instituta za nestala lica BiH Nikola Perišić. U napadu na Ozreni vozuć u ofanzivnom uragani i Farz učestvovalo je oko 23.000 muslimanskih vojnika 2. i 3. korpusa tzv. Armije BiH, uključujući i odred El Mujahedin. Za te zločine pred sudom BiH sudi se bivšim komandantu 3. korpusa Sahibu Mahmuljinu. U rejonu je Ozrena, tačnije opština Zavidović, lokacija Pocijelovo, su pronađeni ostaci tri žrtve iz proteklog rata. Ja pretpostavka da su žrtve srpske nacionalnosti. Ja znači po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine u prisustvu istražioca Instituta za nestala lica Bosne i Hercegovine, znači su izvađeni posmrtni ostaci, oni će biti predati na dalju obradu. Prosljeđeni su mrtvačicu Banja Luku. U čast najmlađim vojniku i odlikovanom borcu Vojske Republike Srpske u proteklo odbrambeno-otadžbinskom ratu u spomenku Gostiću, oslikan je mural na zidu Doma kulture u Kozarskoj Dubici. Mural je djelo umjetnika Vojna Milikovića iz Kragujevca, a nalazi se u blizini murala koji je posvećen narodnom heroju majoru Milanu Tepiću. Milojković kaže da nije ostao ravnodušan kada je čuo tešku životnu priču spomenka Gostića i zato je odlučio da bude autor murala kojeg je naslikao za 6 dana. Ne smijemo zaboraviti da Kozarska Dubica je dala narodnog heroja Milana Tepića i obaveza svih nas i medija i predstavnika kulture i istoričara jeste da buduće generacije učimo o herojstvu ova dva velika čovjeka i da se nikada ne zaboravi. Ovaj mural, kao što je Mile rekao, nije veličanje rata. Ovo je jedno sjećanje da nikad ne zaboravimo najmlađeg odlikovanog borca Vojske Republike Srpske koji je dao najveće nešto svoje za svoj život, za Republiku Srpsku. Njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Dabrobosanski Hrizostom služio je danas svetu arhijerejsku liturgiju u crkvi Svete Petke na vojničkom spomen groblju Mali Zajtinlik na Sokocu povodom slave hrama. Nakon liturgije mitropolit Hrizostom služio je pomen za sve pale borce sahranjene na vojničkom spomen groblju na Sokocu. U besedi vjernicima mitropolit Hrizostom je rekao da je Sveta Petka cijelu sebe prema Svetom pismu posvetila Bogu. Ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Stevo Mirjanić obišao je danas lokacije na Savskom nasipu između Gradiške i Srpca na kojima se izvode sanacioni radovi. Mirjanić je obišao postojeće pumpe na toj lokaciji. Osim Mirjanića u obilasku su bili i predstavnici Voda Srpske, opština Gradiška, Srbac i izvođači radova. Preseljenje u novo izgrađenu bolnicu Srbija u istočnom Sarajevu biće u nekoliko etapa po spratovima, a do početka naredne godine ova zdravstvena ustanova trebalo bi da profunkcioniše u punom kapacitetu, izjavio je portparol ove bolnice Dalibor Bošković. Bošković je rekao da je prošle sedmice grupa medicinskih sestara prošla obuku na novim aparatima postavljenim u prizemlju novog objekta gdje se nalaze odjeljenja onkologije, otorinolaringologije, oftalmologije, urologije i pulmologije koja će biti i prva useljena. Nakon toga će uslijediti preseljenje na drugi sprat gdje je intenzivna njega, operacione sale koje su velikim dijelom opremljene, a svakodnevno nam dolazi i preostala oprema koja se odmah i montira. Odmah nakon montaže nove opreme i
aparata, osoblje naše bolnice započinje svakodnevnu obuku, istakao je Bošković. Bošković je upozorio i da samo preseljenje zavisi od završetka građevinskih radova koji su pri kraju. Riječ je o završetku radova na sistemu grijanja i na još nekim dijelovima, ali u svakom slučaju za kraj decembra ili početak januara možemo očekivati da će sva odjeljenja i sav prostor nove bolnice biti u funkciji, zaključio je Bošković. Bolnica Srbija, u čiju je izgradnju uloženo više od 54 miliona maraka, svečano je otvorena 5. oktobra, a Vrpcu su presjekli predsjednik i premijer Republike Srpske, Milorad Dodik i Željka Cvijanović, resorni ministar Dragan Bogdanić i izaslanik predsjednika Srbije Nebojša Stefanović. Kamen temeljac za izgradnju nove bolnice u istočnom Sarajevu položen je 7. jula prošle godine. Zgradu čine dva spojena objekta, stacionarni i tehnički, koji su povezani polikliničkim objektom, čineći kompleks od oko 15.000 metara kvadratnih sa oko 210 bolničkih kreveta. Planirano je da nova bolnica u istočnom Sarajevu dugoročno pruža savremene medicinske usluge za 120.000 stanovnika Sarajevsko-Romanijske regije. Bolnica je naziv dobila u znak zahvalnosti Srbiji za liječenje građana Sarajevsko-Romanijske regije u ratnom i poratnom periodu, kao i za stalnu podršku i doprinos u edukaciji zdravstvenih radnika sa ciljem razvoja zdravstvenog sistema na području istočnog Sarajeva. Na štandu Ministarstva odbrane i Vojske Srbije na Beogradskom sajmu knjiga danas je predstavljena knjiga Bitka za Paštrik, sjećanje učesnika 1999. Sedmi dio edicije Ratnik. O knjizi su govorili komandante 549. motorizovane brigade general major u penziji Božidar Delić i komandante isturenog komandnog mjesta koje je formirano odmah po otpočinjanju operacije Strela, brigadni general u penziji Stojan Konjikovac. Dozvolite mi da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste u ovakvom broju došli da prisustvujete promociji knjige Bitka za Paštrik. Svedočenja pretočena u knjigu čuvaju od zaborava događaje na Paštriku i na najbolji način opominju jedan narod na ono što on jeste i upućuju na ono što treba da bude. Ono što su pokazali naši vojnici i starešine, primjer je dobre osposobljenosti, discipline, volje i odgovornosti u izvršavanju zadataka, a nada sve primjer kako se brani svoja otadžbina. Imali smo snage i volje koja je dolazila iznutra. Imali smo i imamo veru da je otadžbina iznad nas pojedinaca. Tako je i nastala komanda komandanta brigade Nema nazad, iza je Srbija. Ovo mogu da izdrže ipak samo moji borci iz 549. brigade. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić rekao da je velika vjerovatnoća da će 14. novembra biti održana sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija, na kojoj će tema razgovora biti Kosovo i Metohija. Dačić je dodao da bi to moglo da se dogodi samo ukoliko neka zapadna zemlja zatraži glasanje o dnevnom redu i na tom glasanju dobije većinu. Predsjedavajući predlaže preliminarni dnevni red za taj mjesec i bez obzira, pokušava se doći do dogovora. Uglavnom se nikada nije desilo da bude glasanje o dnevnom redu. Čak i kada su Rusija i Kina se protivile stavu Velike Britanije da ne stavi temu Kosova na dnevni red Saveta bezbednosti, nisu tražile glasanje upravo da ne bi uvodile presedane, jer bi onda gotovo svakog mjeseca morali da glasaju ne o Srbiji, nego o mnogim drugim temama koje po jednima treba, a po drugima ne treba da budu na tema Saveta bezbednosti. Pošto se to tumači kao proceduralno pitanje, tu nema stavljanja veta, nego je potrebno je da se ako se dođe do glasanja, da većina članica Saveta bezbednosti bude za taj predlog. Premijerka Srbije Ana Brnabić poručila je na proslavi povodom 5 godina poslovanja kompanije Air Srbija da će vlada Srbije nastaviti da pruža snažnu podršku nacionalnom avioprevozniku. Ta podrška biće u skladu sa pravilima Evropske unije, kao što je bila i do sada, ali nam niko ne može zabraniti, niti nas bilo ko može ograničiti da Air Srbiju podržavamo, rekla je Brnabić. Ona je ocijenila da Air Srbija ima ključnu ulogu u razvoju turizma, unapređenju privredne saradnje sa brojnim zemljama i jačanju brenda Srbije.
Moram prvo da kažem da verujem da se svi sećamo i momenta i osjećanja ponosa koji smo imali kada je sa Beogradskog aerodroma poleteo prvi avion Air Srbija. Jer je to bio trenutak koji je pre svega potvrdio da se jedna velika ideja uz ogroman trud, ogromnu veru i ogromno požrtvovanje može pretvoriti u jedan konkretan rezultat. Tog 26. oktobra, pre 5 godina, naša zemlja ponovo je mogla da se pohvali da ima nacionalnog avioprevoznika koji može da poveže Srbiju, ali može da poveže i region, sa velikim brojem evropskih i svetskih metropola kao što danas Air Srbija čini. Tim koji je tada predvodio prvi potpredsednik vlade, danas predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, rukovodio se time da moramo da iskoristimo našu geostratešku poziciju i ponovo postanemo nezaobilazna tačka na turističkoj i poslovnoj mapi Evrope. Iz svijeta. U španskom regionu Katalonija danas će protestima biti obilježena godišnjica od neuspjelog proglašenja nezavisnosti. Katalonci su na referendumu u prošle godine velikom većinom glasali za nezavisnost. Nakon referenduma i jednostranog proglašenja nezavisnosti, Madrid je uveo direktnu vlast nad Katalonijom, ali je nakon izbora lokalnim vlastima vraćena administracija nad regionom. Liderima separatistima koji su za zatvoru zbog svoje uloge u prošlogodišnjem pokušaju odcepljenja od Španije treba da počne sudski proces. Najmanje 5 osoba je poginulo, a 15 je ranjeno u napadu bombaša samoubice koji je aktivirao automobil bombu ispred policijskog kompleksa u centralnom dijelu Afganistana, saopštila je danas policija. Policijski zvaničnik Hekmet Durani rekao je da je napad izvršen u vrijeme kada su policajci i civili okupljali ispred baze. Prema njegovim riječima, poginula su 3 civila i 2 policajca. Naglasio je da je broj poginulih nije konačan jer ispod ruševina vjerovatno ima još zatrpanih tijela. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Američke federalne vlasti uhapsile su jednu osobu u vezi sa slanjem improvizovanih eksplozivnih naprava na adrese 8 istaknutih ličnosti iz javnog i političkog života, uključujući kritičare američkog predsjednika Donalda Trumpa, saopšteno je iz Ministarstva pravde SAD-a. Na Floridi je uhapšen muškarac koji se dovodi u vezu sa nizom eksplozivnih pošiljki koje su posljednjih dana poslate kritičarima predsjednika SAD-a Donalda Trumpa. Uhapšeni je vozio bijeli kombi oblijepljen naljepnicama podrške Trumpu, javljaju američki mediji. Osumnjičenog muškarca je uhapsio FBI i nalazi se u pritvoru. Riječ je o 56-godišnjem Cezaru Sayoku iz mjesta Aventura na Floridi. Prema još nepotvrđenim informacijama, on je i ranije hapšen zbog navodnih terorističkih prijetnji. Ranije je saopšteno da je do sada upućeno 12 sumnjivih paketa sa eksplozivnim napravama ručne izrade. Sumnjivi paket pronađen je danas na Floridi, a bio je adresiran na demokratskog senatora Corya Bookera. Više paketa sa improvizovan bombama presretnuto je u proteklih nekoliko dana u Sjedinjenim Američkim Državama. Paketi su između ostalih bili namijenjeni bivšem predsjedniku Baracku Obami, bivšoj predsjedničkoj kandidatkinji Hillary Clinton, ali i CNN-u. Ministar odbrane Sjedinjenih Američkih Država James Mattis odobrio je upućivanje vojnika na američko-meksičku granicu, što je podrška nastojanjima predsjednika Donalda Trumpa da se spriječi ulazak ilegalnih migranata iz Centralne Amerike. Zvaničnici koji su željeli da ostanu anonimni rekli su da Mattisovo odobrenje ne određuje tačan broj vojnika koji će biti poslati na granicu i da će to biti određeno kasnije. Također, odobrenje ministra odbrane nije samo po sebi nalog za razmještanje vojnika. Američki zvaničnici rekli su juče za agenciju Reuters da Trumpova administracija razmatra da na granicu uputi između 800 i 1000 vojnika. Oni će pružiti logističku podršku pripadnicima granične patrole. Nije predviđeno slanje borbenih snaga, navodi Associated Press. Broj saobraćajnih nesreća u oktobru se dnevno poveća za 20% uslijed prelaska na zimsko računanje vremena. Rezultati su najnovijeg istraživanja. Rezultati istraživanja britanske fondacije RATS, urađene na osnovu sakupljenih policijskih podataka u proteklih 6 godina, pokazuju da je u prve 2 sedmice nakon pomjeranja kazaljki sata broj saobraćajnih nesreća u kojima ima povrijeđenih veći za 278. 3/4 dodatnih sudara dešava se u popodnevnim časovima kada sunce
se ranije zalazi. Podaci Fondacije RAC ukazuju i na to da pogoršanje vremenskih uslova u ovo doba godine također donosi rastu nesreća. Svake godine u ovo vrijeme dolaze pozivi da se odustane od pomjeranja časovnika, a rad ukazuje na to da raniji zalazak sunca doprinosi rastu nesreća, rekao je direktor Fondacije Steve Gooding. Jedno računanje vremena bit će završeno noćas u 3 časa, kada će časovnik biti pomeren za 1 sat unazad. Umjesto 3 časa, časovnik treba da pokazuje 2 časa. Ova praksa, koja se primjenjuje već 35 godina, mogla bi naredne godine da bude ukinuta, jer je Evropska komisija predložila da se kazaljke više ne pomjeraju 2 puta godišnje. Rok zemljama članicama Evropske unije da odluče da li žele zimsko ili ljetno računanje vremena je april 2019. godine. Ovaj prijedlog Evropske komisije uslijedio je na osnovu ankete koja je ljetos provedena, a čiji rezultati su pokazali da 84% anketiranih ne želi više da pomjera kazaljke. Poštovani gledaoci, ne zaboravite večeras na vašim časovnicima vratiti kazaljke unazad. Hvala za pažnju i ugodan ostatak vikenda. Patriotski blok potreban Srpskoj i njenim građanima, ocijenio portparol SNSD-a Radovan Kovačević. Snažna podrška iz Beograda i od Srpske pravoslavne crkve za razgovor sa SNSD-om, rekao funkcioner SDS-a Milovan Bjelica. MUP Srpske nastavlja aktivnosti nakon ubistva policajaca, pretresi na 6 lokacija na Palama i u istočnom Sarajevu. Velika vjerovatnoća da će sjednica Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o Kosmetu biti održana, rekao šef srpske diplomatije Ivica Dačić. U Americi uhapšeno jedno lice zbog slanja sumnjivih paketa. Noćas počinje zimsko računanje vremena. Sutra umjereno oblačno, povremeno sa slabom kišom.